Potreba za radom stomatološke ordinacije u selu Crvena reka, koja je nedavno počela sa radom, javila se zbog povećanja broja krezubosti stanovništva. Nekim zakonskim rešenjima iz davne 2009. godine osiguranicima fonda je uskraćen obim stomatološke zubozdravstvene zaštite, što je rezultiralo pre svega smanjenjem broja izvršioca, zatim i prinudnim, da kažem, zatvaranjem tih stomatoloških terenskih ambulanti. Porast broja krezubosti kod našeg stanovništva je bio alarmantan znak za prepoznavanje novonastalog problema, a što je rezultiralo prihvatanjem lokalne samouprave za sufinansiranje, odnosno finansiranjem jedne stomatološke ekipe, kao i zanavljanjem nedostajuće stomatološke opreme i generalnim servisiranjem stomatološke stolice u zdravstvenoj ambulanti u Crvenoj reci, kao i pri stomatološkoj ordinaciji pri osnovnoj školi. Rad stomatologije i rad doktora stomatologije biće finansiran sredstvima iz lokalnog budžeta. Ova ordinacija za meštane ovog sela otvorena je ponedeljkom i sredom. Za meštane Crvene reke smo se dogovorili sa stomatologom da prati rad izabranog lekara, znači bit će radno angažovan, odnosno pružat će svoje usluge ponedeljkom i sredom, dok će ostala tri dana svoje usluge pružati u ordinaciji pri osnovnoj školi. Dogovor je da u zavisnosti od broja pacijenata taj broj odlazaka bude povećan i tri puta nedeljno. Kakve su reakcije meštana i koliko su zadovoljni uslugama? Na samom otvaranju veliki broj meštana je prisustvovao tom, da nazovimo svečanom otvaranju i ponovnom otvaranju zubne ordinacije u Crvenoj reci. Njihovi komentari su bravo, sa ushićenjem, samo napred, tako treba raditi, treba brinuti i voditi računa o zdravlju lokalnog stanovništva. Da Bela Palanka brine o zdravstvenoj zaštiti stanovništva pokazuje i dugo najavljivani projekat kompletne rekonstrukcije Doma zdravlja ove opštine i 11 seoskih ambulanti. Zahvaljujući sredstvima Evropske banke za razvoj i obnovu zdravstvene zaštite, Dom zdravlja Bela Palanka ušao u projekat, urađena je kompletna kompletan građevinski projekat koji obuhvata kompletnu rekonstrukciju doma zdravlja, znači počev od krovnog pokrivača pa do podnih obloga, sa rekonstrukcijom, građevinskom rekonstrukcijom unutar doma zdravlja, ugradnjom lifta za potrebe naših pacijenata u službama koje se nalaze na spratu, kao i kompletnom rekonstrukcijom i obnovom elektromreže, vodovodne mreže i kanalizacione mreže u domu zdravlja. Deo projekta se odnosi i na rekonstrukciju grejanja u doma zdravlja. Dosadašnja naša iskustva sa grejanjem na lož ulju su ekonomski neopravdana i prelazak grejanja na pelet mislim da će dati pun i pravi efekat što se tiče ekonomskog i domaćinskog poslovanja doma zdravlja. Rangelov napominje da je resursno ministarstvo dalo saglasnost za ovaj projekat i da se čeka na sredstva Evropske banke za razvoj i obnovu zdravstvene zaštite. Nada se da će se sa realizacijom ovog projekta početi krajem decembra ili početkom naredne godine.